U Novom Sadu danas promenjivo oblačno. Jutro je osvanulo uz temperaturu od minus 7, tokom dana do 2 stepena. Vetar je pojačan, jugoistočni, duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1014 milibara. Oblačno vreme sa mogućim padavinama biće sutra. Jutro će osvanuti uz temperaturu od minus 1, tokom dana do 7 stepeni. Duvaće slab jugoistočni vetar brzine do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da niske temperature u ovom delu zimskog perioda nemaju negativan uticaj u voćnjacima. Sneg je dobar izolator od izmrzavanja i poželjan je i u većim količinama. Zavisno od vrste, voćke različito podnose niske temperature. Štete možemo očekivati u izvesnoj meri na nekim jagodastim voćnim vrstama, recimo ako su proizvođači kasno posadili jagodu, ako nije bilo snježnog pokrivača, temperature su bile niže od minus 15, može da dođe do izmrzavanja pojedinih sadnica jagode. Štetu možemo očekivati na drugim jagodastim voćnim vrstama gdje imamo jednogodišnje izlanke koji su recimo loše zdrveni ili imamo osjetljive sorte kao što je kupina, eventualno malina. Pupoljci, rodni pupoljci mogu da stradaju kod osjetljivih koštača i voćnih vrsta, eventualno kod kajsije breskve. U narednih 5 dana očekuje nas promenjivo vreme. Oblačno vreme zadržat će se sve do četvrtka. Jutarnje temperature bit će u porastu i do 5 stepeni koliko nas očekuje u subotu. I dnevne temperature bit će iznad proseka za prvu dekadu februara. Najhladniji dan u narednih 5 bit će sreda sa 7 stepeni, dok će najtopliji dan biti petak sa 12. Usled očekivane biometeorološke situacije, oprez se preporučuje osobama sa respiratornim oboljenjima i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata se očekuju glavobolja i nervoza.